Fondacija Hadžina Džija Karabegovića-Guševića i ove godine omogućit će jednoj osobi da besplatno otputuje u Meku i obavi hadž. Ovaj poklon rezultat je dobrih odnosa fondacije sa ambasadom Kraljevine Maroko u Beogradu, koja je odlučila da finansira troškove ovog putovanja. Ovo nije prvi put da u organizaciji Fondacije Hadžinadžija osobe slabijeg materijalnog stanja, a koje su poznate po svojoj bogobojaznosti i skromnosti, dobiju priliku da obave obrede hadža, što je mnogima od njih dugogodišnja životna želja. Ovog puta besplatan hadž dodjeljuje ambasador Maroka u Srbiji njegova ekscelencija Abdullah Zagour, koji je na obilježavanje nacionalnog praznika Dana Krune pozvao i predstavnike Fondacije Hadžinadžija Karabegovića-Gušević i stipendiste fonda. Naravno, postoji kriterijum za hadž koji mi odaberemo, a to je da je slabijeg materijalnog stanja, da je pobožan, kako bi rekli mi, svih pet vaktova namaza da obavlja, a da to radi godinama, da je u starosti, da ne može da zaradi zbog svojih godina, i onda to je bilo ta tri kriterijuma za odabiranje na hadž. Naravno, mi smo kao multietnička fondacija posetili Kraljevinu Maroko ambasadu, imali su prijem u Beogradu, u hotelu Hajatu pre nekoliko dana. Smo bili studenti naše fondacije na toj večeri, bila je pozvata i fondacija naša i tu je dogovoreno, ponuda je bila ponovo za hadž, su nam dali tu mogućnost, a i bilo je govora o našim studentima, o studiranju, da može da se razmena studenta izvrši. Tako, to je jedna velika satisfakcija za studente. Jedan od projekata pomoći studentima osim stipendiranja jesu besplatna studijska putovanja, koja su opet posledica ugleda fondacije kod mnogih donatora i ambasada. Na ovaj način fondacija je nedavno obezbijedila talentovanoj učenici iz Novog Pazara besplatan 10-dnevni boravak u Baku, glavnom gradu Azerbejdžana. Ona je bila jedan od pet učenika na nivou Srbije koji su o trošku ambasade Azerbejdžana iskoristili ovu privilegiju.